Pa Đuozdić ispred neformalne grupe građana Restart BiH pod inicijativom Buđenje građana. Koji su vaši zahtjevi? Zahtjeve će naknadno pročitati. Ja sam prije svega želio da istaknem da nekada i ovaj Prešac koji gledam preko puta, historičari kažu da je bio dio teritorije Bosne i Hercegovine. U Daytonu smo imali kompromisna rješenja, trugla kompromisna rješenja pod prijetnjom topova. Danas nemamo ništa od toga, imamo samo blokade koje trebaju da se riješi na drugačiji način, blokade i federacije i države Bosne i Hercegovine, a vode se pregovori o marginalnim stvarima, marginalnim temama. Ako imamo jedan automobil gdje su svi dijelovi pokvareni, a priča sa stop svjetlima, znači da je da nešto nije u redu s tim. Oni pregovarači koji su unutra, oni ne predstavljaju građane Bosne i Hercegovine. Čak i one stranke koje su se ogradile od ovih pregovora, prije svega mislim na SDP i DF, koji su rekli da pod uslovima blokade ne žele da pregovaraju, saučesnici su u ovome jer nisu došli umjesto građana da drže u pres konferenciju i da spriječe ove tu da pregovaraju o temama koje nisu fundamentalne za Bosnu i Hercegovinu. Zato su ovi građani zajedno sa mnom koji su mogli doći zbog bezbjednosnih mjera, inače trebao autobus pun građana iz Tuzle i Sarajeva da dođe, ali ograničili su nas na broj 10, zato su došli ovdje da kažu da se ne slažu sa ovakvom politikom pregovora kao što je i u Daytonu pod prijetnjom topova pregovarano i pravljeni truhli kompromisi. Želimo da se vrati u institucije Bosne i Hercegovine i da tamo se rješavaju problemi Bosne i Hercegovine. Ako imate još pitanje. Ja i kolega novinar vaš smo razgovarali malo prije i dotakli smo se problema koji su eskalirali u Srbiji. Tamo je izgleda fitil kod građana izgorio do kraja i oni su vidjeli ste, izašli i motkama i ostalim rješavali. Mislim da je i fitil kod građana Bosne i Hercegovine došao do predkraj i da posle ovoga očekujte mnogo gore scenarije od pres konferencije. Zahtjevi građana Bosne i Hercegovine. Građani Bosne i Hercegovine zahtijevaju da se svi politički akteri okupljeni u hotelu Marea u Neumu raziđu i obustave sve aktivnosti na rastakanju države Bosne i Hercegovine. Tražimo da pravosudni organi od pravosudnih organa da hitnom akcijom privedu i pohapse sve akteri iz hotela Marea u Neumu koji učestvuju u direktnom državnom udaru na Bosnu i Hercegovinu. Pozivamo prisjedništvo Bosne i Hercegovine da sve međunarodne aktere koji učestvuju u rušenju države Bosne i Hercegovine u Neumu